te va a costar a ti. Doble. Evo, super, super. Pa oni će imati bolje snimak nego mi, vidi. Oni imaju stol i tu vidi, a mi imamo cigle. Ali nema veze, kad to tako hoće, nema veze. Ja moram njegu se. Thank you.
Thank you.
Revelation 2. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Govorila. Thank you.
apóstolos. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Poi che ti faccio cosa non come? Giuro il corso. Thank you.
Antonio. Antonio, sai di Dio che c'è. Invece che lo costruisci
Najbolji snimat ćete imati vas. Marko, ovaj meč je pobjednički pa opušteno igrati i šest za mene. No, da, no, šest.
Ne znam ja kako skakam sad neče. 7-5. Oh,
Znači, 17.